Sneg i kiša iznenadili su ovog proleća. Hladnom vremenu niko se nije obradovao jer smo se konačno rešili duge i ledene zime, ali najviše sigurno brinu voćari, ali i ratari i povrtari. Novi hladni talas oštetio je voćnjake, dok su usevi još uvek u dosta dobrom stanju. Generalno mi tako neki velik minus nismo imali, tako da ovde ove sve to izgleda u redu, zato što imamo recimo repe u fazi porasta sa dva para stalnih listova, ona je tu manje osetljiva, u manjem porastu ona podleže na minus 3 stepene izmrzava, a ovako odrasla repa i minus 6 stepeni može da podnese. Suncokret je tu prilično tolerantan. U baštama je najviše pretrpeo krompir i rasad koji nije pokriven folijom, dok su od poljoprivrednih kultura najosjetljiviji kukuruz, soja i uljana repica. On izmrzava na minus 2 stepena. I on ima izuzetno žutu boju, međutim, on jeste u stanju da malo retrovegetira. Soja je također jedna od osjetljivijih biljaka, isto je minus 2, znači jako opasan mraz, a konkretno uljana repica koja je momentalno u cvetu, ona je sad isto jako osjetljiva, isto mraz od minus 2 stepena može da donese oštećenja, znači manje formiranje mahuna. Ozimni usevi nalaze se u fazi vlatanja, odnosno porasta u stablo. Ječam bi uskoro trebalo da su temperature normalne, već da izbacuje klas, znači iz lista tamo zastavičara. Oni su osetljivi na temperaturi od minus 4 stepena, znači tu onda utiče na smanjenje prinosa. Međutim, tu temperaturi nismo imali, nadamo se da neće biti ni sutra tako, pa će, nadam se, sve to proći dosta dobro. Ono što je dobro jeste da je pala kiša, jer kada su niske temperature, mnogo je bolje da zemljište bude mokro i temperatura zemljišta znatno je viša od temperature vazduha. Na 0 stepeni temperatura zemlje bila je 7 stepeni. Za useve bi još kobna mogla da bude sutrašnja noć, a kada otopli poljoprivrednim proizvođačima se savjetuje upotreba aminokiselina, nikako ne žuriti sa primjenom herbicida.